Radovi u školi Dušan Jerković su počeli 1. juna. Išlo je sve po planu i kako je predviđeno. Trebalo je da bude sve spremno za 1. septembar, međutim, negde 20. augusta smo mi dobili dodatnih 15.000 evra i taj novac je namjenski utrošen za krečenje negde oko 1800 kvadrata školskog prostora, učionica i kancelarijskog prostora i urađeno je negde oko 70 kvadrata pregradnih zidova i preko 100 kvadrata spuštenog plafona, a u okviru toga, s obzirom da je to rekonstrukcija i adaptacija, to su poslovi i potezi koji iziskuju neke sitnice i dorade, tako da je tu ušlo u taj program i farbanje radijatora, farbanje vrata učionica, tako da se ti radovi privode kraju, krenulo je generalno čišćenje prostorija škole i to je razlog što se školska godina pomerila za 8. septembar. Počinje škola sa radom 8. septembra, od 8. septembra pa nadalje u školi Dušan Jerković neće više biti majstora, sve što je planirano završeno je. Inače, jedno svečano otvaranje, da kažem, ovih poslova vezanih za adaptaciju biće u subotu u 11 sati. Bravo.